i Bratislava. Podsjetit ću odigrane jedne utakmice u okviru A grupe između Beograda i Soluna. Rezultat je bio 2-1 u korist reprezentacije Fudbalskog saveza Beograda. Istovremeno, na terenu broj 2, gledat ćemo i drugu utakmicu u okviru B grupe, u kojoj će snage odmeriti reprezentacije Sarajeva, igrači u žuto-plavoj kombinaciji, i Budimpešte, igrači u crvenim dresovima. Podsjetit ću da je i u okviru B grupe jutros odigrana utakmica između Sarajeva i Ljubljane i Ljubljana je pobedila rezultatom 3-1. Na trofeju Beograda igra se po jednostrukom bod sistemu. Pobednik grupe plasiraće se u finale. Drugoplasirane ekipe u grupama igraće utakmicu za treće mesto, a treće plasirane za plasman za peto mesto. Utakmice razigravanja za plasman igraće se u nedelju 8. maja od 9 sati. Sada molimo vas da poslušamo himne. Prvo ćemo čuti himnu Mađarske. Thank you.
Bravo! Oh. Proema!
Dakle, reprezentacija Fudbalskog saveza Beograda je pogotkom Luke Verovića povela sa 1-0. Sarajeva i Budimpešte, reprezentacija Budimpešte je pogotkom igrača sa brojem 17 Aleksa Burcija, povela sa 1-0. Thank you.
Caco! Roberto, bravo Valerio! Vogliamoglielo! Dai, Caco! Thank you.
bravo. Reprezentacija Bratislave na terenu broj 1 protiv selekcije Fudbalskog saveza Beograda izjednačena 1-1, a gol je postigao igrač sa brojem 8, Roman Terestaj.
Roberto. Založene prvi gol utakmice na terenu Zvezdan između Pregrade i Zvezdana. Trenutni rezultat je 1-1. ¡Gracias!
Budimpešta govorima Aleksa Burcija, kapitena ekipe, vodi sa 2:0.